Prvog dana vikenda u većini krajeva uglavnom suvo, uveče novo na oblačenje. Temperatura niža za nekoliko stepeni u većini mesta. U nedelju i u ponedeljak sneg, više padavina u centralnim i južnim krajevima, na jugu ponegde ledena kiša. Utorak i u sredu slabljenje i prestanak padavina. U subotu oblačno i malo hladnije, veći deo dana suvo. Na severu delimično vedro, na jugu mestimično s kišom i snegom. Krajem dana na jugozapadu i jugu, tokom noći i u centralnim krajevima na oblačenje sa snegom. U nižim predelima stvaranje manjeg snežnog pokrivača, na planinama povećanje. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura od -3 do 1, najviša od 1 do 5 stepeni.